Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova za 10. avgust 2020. U posljednja 24 sata na koronavirus u Srbiji testirano je 6.819 osoba, njih 163 je pozitivno, što je najmanje još od 25. juna, tada ih je bilo 137, dok je, nažalost, preminulo 5 lica. Prema posljednjim podacima Ministarstva zdravlja i Instituta Batut, na respiratorima se u bolnicama širom države nalazi 107 pacijenata. Broj obolelih od koronavirusa u zemlji se smanjuje, ali sporo. I pored poboljšanja, situacija je i dalje nesigurna, upozoravaju epidemiolozi. U COVID ambulantama više je onih koji dolaze na kontrolu nego osoba koje se prvi put testiraju. Posle Beograda i Kruševac dobija COVID bolnicu. Gradnja je počela danas u okviru vojnog kompleksa Rasina i u njoj će se lečiti oboleli iz Rasinskog okruga, ali i iz centralne i južne Srbije. Kapacitet je 500 ležajeva koja će znatno olakšati borbu protiv koronavirusa na zimu, a bit će izgrađena do 15. decembra. Početku gradnje prisustvovali su premijerka Ana Brnabić, ministri zdravlja i odbrane Zlatibor Lončar i Aleksandar Vulin, koji su zajedno položili kamen temeljac. Premijerka je poručila da se bolnica gradi za eventualni drugi talas COVID-a u Srbiji koji se očekuje na jesen i zimu. Funkcioner vladajuće Srpske napredne stranke Miloš Vučević izjavio je danas da postoje 4 opcije za formiranje vlade i da se razmatra koja je najbolja za Srbiju i njenu stabilnost. On je za TV Prva rekao da su na sednici predsjedništva Srpske napredne stranke mišljenja bila podeljena da li da se ide u koaliciju sa socijalistima i manjinama ili sa Spasom Aleksandra Šapića i manjinama ili da se ide zajedno sa SPS-om i Spasom u koaliciju. Premijerka Ana Brnabić je izjavila da ne razmišlja o mestu premijera, te da će o mandataru odlučiti predsjednik Republike, a da je ona uvek na raspolaganju stranci, državi i građanima. Potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva Zorana Mihajlović razgovarala je danas sa direktorima infrastrukture Železnice Srbije Nebojšom Šurlanom i Srbija Voza Jugoslavom Jovićem o aktuelnim projektima, poslovanju tih preduzeća u vreme trajanja epidemije i definisanju i rešavanju problema u skladu sa trenutnom finansijskom situacijom. Na sastanku je bilo reči o realizaciji infrastrukturnih projekata sa posebnim osvrtom na modernizaciju brze pruge Beograd Budimpešta, kako o završetku deonice od Beograda do Novog Sada, tako i o početku izgradnje deonice Novi Sad-Subotica, saopštilo je ministarstvo. Dezinfekcija je jedan od najčešćih termina koje čujemo u posljednjih nekoliko meseci. Istraživali smo na koji način se prostor i predmeti mogu najlakše dezinfikovati. Kako najefikasnije dezinfikovati prostor u kome se živi i radi, jedno je od najčešćih pitanja u posljednje vreme. Špricanje hemijskim sredstvima, dezobarijeri i slične stvari poprilično opterećuju i domaćinstva i poslovne objekte. Obavezno je dezinfekcija posle svake mušterije i alata i pribora i svega. I obavezno je prskanje mušterija na ulazu u salon. Imamo asepstol koji kad gost ustane iz stola, iz bašte, kad sklonim sto normalno, onda preprskamo se psolom, obrišemo, tako da sto i nasloni ove klupe čekaju spremljeni i dezinfikovani za sljedeće goste. Relativno elegantnije i praktičnije rješenje dezinfekcije je pomoću UV germicidnih lampi, kod kojih ultravioletna svetlost uništava i neutrališe mikroorganizme tako što raskida njihov DNK lanac, čime im onemogućava vršenje vitalnih ćelijskih funkcija. UVC spektar, deo spektra je germicidan, to znači da ubija klice, da ubija patogene, da ubija bakterije, viruse i sve ostale mikroorganizme. Zato je, da kažem, lampa ono što sad je aktuelno, trenutno i u skladu sa ovom situacijom vezano za pandemiju. Primjena ovih lampi je praktična kako u domaćinstvima, tako i u poslovnim objektima, a pored prostorija dezinfikuje se i svaki predmet u njoj. Njihova upotreba je veoma laka. Jednim klikom može da se steriliše prostor bez hemije, bez čišćenja, bez muke.
Dovoljno je staviti lampu u centar prostorije, uključiti je na glavnom prekidaču i pomoću daljinskog koju naša lampa ima, pustiti lampu u rad. Također na daljinskom ima tajmer. Tajmer može da se podesi na dužinu trajanja u zavisnosti od veličine prostorije. Prilikom korišćenja oprez je neophodan. Bezbednost je nešto što se mora strogo voditi računa. Znači, nikakvi živi organizmi, u smislu ljudi, životinje, biljke, ne bi smeli da budu u prostoriji kada ona radi. Zato što je UVC zrak štetan za ljudsku kožu. Prostorija do 40 kvadrata, jedna lampa pokriva taj prostor i dovoljno je sat vremena da se upali lampa i posle toga da se prostorija dobro izluftira. Znači, to je nešto što je jako bitno, zato što je nuz efekat samog UV zračenja, cepanje molekula kiselnika i proizvodnja molekula ozona. Stručnjaci kažu da ćemo morati da naučimo da živimo sa epidemijom, a ona neće prestati uskoro. Zato pronađite trajni način za dezinfekciju, trebaće vam narednih meseci, možda i godina. Kako je obelodanio dr. Predrag Kon, sutra bi trebalo da bude doneta konačna odluka o načinu na koji će biti organizovana školska godina, dok će se posebna pažnja posvetiti povratku akademaca u studentske domove. A od 13 objekata u kojima svoj vaspitno-obrazovni rad realizuje predškolska ustanova Poletarac Stara Pazova, u toku letnjih meseci otvoreno je 5 objekata i to u Novoj Pazovi 2, u Staroj Pazovi 1 i po 1 objekat u Golubincima i Vojki, gde boravi u proseku od 25% do 30% od ukupnog broja upisane dece. Za zaposlene je obavezno nošenje zaštitnih maski, dezinfekcija objekata i prilaza vrši se više puta u toku dana, a dezinfekcija igračaka na kraju radnog dana kada deca odu. Kod dece se kontroliše održavanje higijene, meri se temperatura, dezinfikuju se telefoni, ruke i to svih osoba koje ulaze u objekat. Deca su raspoređena u manje grupe. U toku obroka pravi se razmak od 1,5 do 2 metra. Deca spavaju na udaljenim krevetima i rad je organizovan tako da mališani što češće borave na dvorištu. U predškolskoj ustanovi Radost iz Novih Banovaca, koja raspolaže sa 9 objekata, u toku leta rade samo 2. Centralni Žirafica u Banovcima Dunav za decu iz ovog naselja i Novih Banovaca i objekat Leptirić u Starim Banovcima za decu iz ovog mesta, Belegiša i Surduka. Pridržavaju se svih mera prevencije koje važe od 11. maja ove godine, tačnije nakon ponovnog otvaranja predškolskih ustanova. Kako kaže direktorka Sandra Sarapa, u vrtiće sad dolazi svega 10% do 15% mališana, čiji roditelji rade, a mogu da dođu i oni čiji roditelji ne mogu dobiti potvrdu da su zaposleni. Dolazak deteta se mora najaviti 2 dana ranije i potrebna je potvrda od pedijatra da je ono zdravo i redovno vakcinisano. Kogod da se zatekne pored vode gde ima labudova, mora da fotografiše jer oni jednostavno privlače pažnju i izmame osmeh. Nije im odolela ni kamera radio televizije Stara Pazova. Svojom graciosnošću, čednom belinom i nežnim izgledom labudovi privlače poglede. Olga Skarletović iz Starih Banovaca kaže da su navikli na ljude koji im daju hranu kao i ljudi na njih, a i sama spada među one koji ih rado hrane. Tako da su česti gosti pored naših restorana i ljudi ih vole. Mi volimo njih, ljudi vole isto da dođu da ih hrane, često pitaju za hleb ili za neke ostatke hrane koje bi mogli da im bacaju. Mirni su, ništa se tu specijalno ne dešava, nema neke preterane interakcije sa njima osim tog hranjenja. I praktično su tu. Oni uživaju, a mi uživamo da ih gledamo. Ove najlepše i najveće vodene ptice su najinteresantnije deci, ali i odrasli vole da ih vide. Duž cijele obale, kažem, počevši od Novih Banovaca pa i ovuda, svuda ih ima. I svuda su dobrodošli, da. A zime, budu li tu i preko zime? A da, tu su oni preko cijele godine. Praktično leti daleko više nego zimi, ali tu su, da. Ima ih i zime.
Labud je ptica o kojoj govore mnoge legende i koja u ljudskom predanju ima bogata simbolična značenja, a jedno od tih je svetlost. Ako vas put navede do obale Dunava, labudovi će se obradovati ukoliko im bacite malo žitarica, a vi možete napraviti lepu fotografiju. U utorak pretežno sunčano i toplo uz lokalni razvoj oblačnosti, kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom sa većom verovatnoćom u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab promenljivog pravca. Najniža temperatura od 16 do 21, a najviša dnevna od 29 do 33 stepena. Bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.